zdravlje i kakvo olakšanje za navijače i nogometaše Hajduka. Pogodak Emira Sahitija koji je uputio toliko udaraca večeras da je na kraju jedan morao ući. Ovdje je Trajkovski zapravo napravio odličan posao, brzo izveo taj udarac iz kuta, onda je Sahiti za trenutak vagao pa izvagao udarac u malu mrežicu, ništa tu nije mogao Nikola Čavlina i Hajduk je stigao u vodstvo u 76. minuti te ima taj pogodak prednosti u završnici susreta. Mogli ste vidjeti izraz lica kod trenera Leke. Mislim da je olakšanje riječ koja najbolje opisuje trenutnu situaciju u Splitu iz perspektive svih ljubitelja Hajduka.